Vidimo se od 9. do 12. 2. u Kongresnom centru Forum Zagreb, gdje ćemo vam pokazati što se sve može izvesti korištenjem Red Hat Enterprise Linux operacijskih sustava. U jednom kratkom predavanju pokazati ćemo kako se rade napredne instalacije Red Hat Enterprise Linux sustava na način da samo napravite jedan svoj osnovni serverčić i nakon toga napravite instalaciju recimo cijele jedne učionice bez da morate ručno išta raditi. Vidimo se.